Kako smo otvorili ovu sezonu sa državnim prvenstvom na stadionu Jednota, tako ćemo i da završimo sa državnim prvenstvom u disciplini Mountain Bike Marathon, gdje ćemo ove godine održati po prvi put na lokaciji Jasmine Doe u Bačincima, gdje se održava već jedna lepa manifestacija Ručak Čobanski, Sremski Ručak Čobanski, gdje je gazda tog salaša izrazio želju da promoviše i njegovu destinaciju, da radi malo i u smislu turizma Šidske opštine, tako da ćemo napraviti državno prvenstvo za sve kategorije sa početkom 11 časova, da će starti cilj biti baš na lokaciji tog salaša Jasmine Doe. Vozit ćemo do našeg manastira, Sotskog jezera i okolo nazad preko Erdevika i Kukujevaca, tako ćemo spojiti taj neki naš fruškogorski deo koji u suštini jeste najzanimljiviji za planinski biciklizam. Doći će svi naši najbolji takmičari, pogotovo takmičarke koje su napravile normu za olimpijadu sljedeće godine u mountain bike-u, ali još uvijek su tu u borbi za bodove. Naša trka je visokog ranga, nosi 16 UCI bodova, tako da će se one boriti za te bodove, ne bili održali tu normu do maja sljedeće godine, moraju da se bore za te poene. A isto tako imat ćemo za Masters otvorenu trku gdje su najavili već takmičari iz Slovenije, Hrvatske i Mađarske, što nam je veoma drago, će doći kod nas da budu naši gosti, tako da će trka imati međunarodni karakter, a naravno imat ćemo i za sve ove mlađe kategorije, od poletaraca najmlađih uzrasta pa do veterana najstarijeg uzrasta. Biće lepo, dođite da podržite i da navijate za naše, naravno.